Vlada Federacije nalaže privrednom društvu BH Gas da do 13 sati 6.5. to je danas izvrši uplatu po fakturi privrednog društva Energinoz d.d. Sarajevo za isporučeni prirodni gas i PDV obaveze. I doista, BH Gas je uplatio novac. No sve ovo zvuči manje impresivno kada se u obzir uzme da je upravo Vlada Federacije Bosne i Hercegovine 100%-ni vlasnik BH Gasa te većinski vlasnik Energoinvesta. Ovo su stvari koje se dešavaju na relaciji Vlada Federacije Energoinvest. BH Gas možda čak je više i na personalnom nivou između ova tri subjekta. To je, došli smo u ovu situaciju zbog tolerisanja Vlade Federacije da neke stvari ne riješi puno ranije. Naime, prema odluci Vlade Federacije od travnja ove godine, Energoinvest vrši opskrbu, a BH Gas je transporter. Ovo nije prvi put da se Energoinvest i BH Gas sukobljavaju putem medija. Odbijanje plaćanja BH Gasa i vraćanje faktura Energoinvestu traje više mjeseci bez ikakvog zakonskog osnova i opravdanja. Nismo mi vraćali nikakve fakture, nego smo ih samo pozivali da nam dostave originalnu fakturu Gazproma i mi bi nju isto platili. Oni neće da dostave ono što je u skladu sa sporazuma koji su na snazi i uredbom. Jeli. Bosna i Hercegovina sav plin uvozi iz Rusije od kompanije Gazprom Export, tako da firme poput zeničkog ArcelorMittala mogu osjetiti ozbiljan utjecaj u proizvodnji i stanju postrojenja ukoliko doista jednom dođe do obustave isporuke plina. Iznenadila nas je vijest objavljena jučer da će se snabdjevanje prirodnim plinom zaustaviti od 7. maja zbog internih sukoba Energoinvesta i BH Gasa. Kada se sve sumira, plina će biti kao i do sada. A dok Energoinvest i BH Gas pod pokroviteljstvom Vlade Federacije svoje prepirke ne riješe bez medija, građani i kompanije koje koriste plin vrlo moguće uskoro mogu očekivati nove najave isključenja.